I ove godine grad Trebinje je raspisao javni poziv za sufinansiranje troškova uređenja fasada u užem gradskom jezgru iz granta planiranog budžetom grada za 2020. godinu. Za sanaciju objekata pristigao je veliki broj prijava, međutim odabrana su tri objekta čije su fasade bile u najlošijem stanju. Grad finansira onaj dio projekta koji se odnosi na nabavku materijala potrebnog za sanaciju fasada i to u vrijednosti od 40% od ukupne vrijednosti samih radova. I naravno ono što je definisano u samom pozivu jeste i da grad besplatno izrađiva lokacijske uslove neophodne za postavljanje građevinske skele kako bi se fasade mogle uspješno i bezbjedno sanirati. Komisija koju je gradonačelnik formirao je već izvršila odabir pristiglih aplikacija, imali smo veći broj aplikacija pristiglih, tri su odabrane u samom gradskom jezgru, dvije su u ulici Stepe Stepanovića i jedna u Njegoševoj ulici. Početak radova se očekuje uskoro, a za ovu godinu kao i prethodnu grantom je obezbjeđeno oko 30.000 konvertibilnih maraka. U prošloj godini smo imali 6 objekata, duše bili su manji objekti, ove godine se radi o nešto većim i dotrajalim objektima, tako da su odabrana ukupno 3 objekta ove godine. Mislim da se radi o veoma dotrajalim objektima, tako da će njihovom sanacijom biti napravljen, ajde da kažem, veliki posao kako za grad, tako i za same stanare. Nakon sanacije fasada objekata koji se nalaze u užem gradskom jezgru, iz nadležnog odjeljenja su najavili uređenje dotrajalih objekata i u široj gradskoj zoni.